Posle nekoliko odličnih šansi za fudbalerke Vojvodine, prvi pogodak sa tačke za penal postigla Ivana Trbović u 34. minutu. Minut pre kraja prvog poluvremena Marija Kovačević postigla je drugi gol za crveno-bele. U nastavku još dva gola upisale su izabranice Nemanje Savića, a oba je postigla Adrijana Delić, kapitenka tima, u 54. odnosno 63. minutu. Konačni rezultat 4-1 i jedini pogodak za oslabljenu ekipu Obilića, koja je igrala sa 8 igračica, postigla je Jennifer Ajujan u 76. minutu meča. I naravno, zadovoljni smo rezultatom. Obilić je konkretno odigrao, mi smo ih nadjačali i očekivali smo pobjedu na ovoj utakmici. Imali smo, da kažem, igrače manje, nismo uspeli da kompletiramo tim pred ovu utakmicu, borili smo se koliko smo mogli. U narednom kolu play-outa Vojvodina igra sa Požarevcem, a Obilić sa Napretkom.